Adobe je na Mobile World Congressu pokazao odlučnost da ono što je postigao na desktop računarima i internetu ponovi na tržištu mobilnih uređaja. Cela strategija se vrti oko Flasha koji je postao standard za multimediju na internetu. Adobe u Barceloni ove godine demonstrirao Flash platformu kao kompletno rešenje koje omogućava nesmetanu razmenu sadržaja bez obzira na operativni sistem i tip uređaja koji se koristi. They said that attendance was going to be low. Mnogi su uoči sajma procenili da će zbog ekonomske krize poseta biti znatno manja, ali moram da kažem da je ovih dana puno ljudi prošlo kroz Adobe-ov štand. Čini mi se da su oni zaista uzbuđeni i veoma i zainteresovani za nove uređaje i tehnološka rešenja. Predstavili smo dosta novina na Mobile World Congressu. Najvažnije je da smo objavili da je Flash Player rešenje za distribuciju postalo javno dostupno. Reč je o javnoj beta verziji koja je postala dostupna 17. februara i koja je bazirana na Flash Lite 3. To je u osnovi runtime tehnologija bazirana na Flash Playeru koja je optimizowana za mobilne platforme i korisničku elektroniku. Po prvi put smo dizajnerima i kompanijama zaduženim za razvoj omogućili da najnoviju verziju naše platforme upakuju zajedno sa svojim sadržajem i distribuiraju korisnicima mobilnih telefona širom sveta. Adobe je zajedno sa Nokijom predstavio i projekat otvorenog koda vredan 10 miliona dolara, koji bi trebalo da ubrza razvoj mobilnog sadržaja, aplikacija i servisa, a baziran je na upotrebi Flash platforme.